Gradsko rukovodstvo usvojilo je nacrt budžeta za 2017. godinu u visini od oko 3 milijarde uz konstataciju da će naredna godina biti izazov za grad u financijskom smislu zbog nasljeđenih dugovanja iz prethodnih godina oko 950 miliona dinara i planiranih prihoda. Prioriteti će biti izmirenje prispelih obaveza i isplata ličnih dohodaka kako bi grad mogao nesmetano da funkcioniše uz očuvanje životnog standarda građana. Kompanija Simpo iz Vranja oglasila se saopštenjem povodom informacije da postoji opasnost od ekološke katastrofe širih razmera zato što je Simpo isključio grejanje bujanovačkoj fabrici Simpen. Simpen je samostalno pravno lice sa 67% stranog kapitala, dok Simpo ima 33% kapitala i nema uticaj na donošenje odluka ovog privrednog društva. Simpen je odgovoran za obavljanje poslova za koje je registrovan, te ukoliko ne ispunjava uslove za bezbedan i samostalan rad, direktno ugrožava životnu sredinu kao imovinu Simpa koja je u neposrednoj blizini. Predstavnici ambasade Poljske u Srbiji Idu Ožehovsku i Adrijanu Vitezović razgovarale su sa gradonačelnikom Vranja Slobodanom Milenkovićem o grantovima koje daje Poljska, a odnose se na škole, zdravstvene ustanove, uređenje infrastrukture. Kako je kazao gradonačelnik, grad Vranje ima uređene projekte sa kompletnom tehničkom dokumentacijom i kroz prioritete će se konkurisati za grantove koje vlada Poljska daje u cilju unapređenja kvaliteta života građana. Ambasada Poljske donirala je poljoprivredno-veterinarskoj školi dva kompleta multimedijalne opreme, interaktivne table, projektore i laptopove uz pomoć kojih se u dva kabineta ove stručne škole realizuju nastava. Vrednost donacije je 3.900 evra. Poljoprivredna škola obrazuje oko 300 učenika raspoređenih u 12 odeljenja na poljoprivrednom, prehrambenom i veterinarskom smeru. Gradsko kulturno-umjetničko društvo Sevdah iz Vranja održat će danas u 18.00 u maloj sali sportske hale svoj tradicionalni godišnji koncert. Gradsko kulturno-umjetničko društvo Sevdah postoji već više od 50 godina, simbol je vranjske igre, pesme i tradicije. U Srbiji danas oblačno i hladno, u većini predela očekuje se susnežica i slab sneg, jedino će na severu biti suvo. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od -3 do 2, maksimalna dnevna od 0 do 4 stepena.